Institut za socijalnu i obrazovnu politiku je prva i za sada i dalje jedina usko specijalizovana licencirana ustanova civilnog tipa za smještaj žrtava trgovine ljudima, koji se sastoji od tri cjeline: reintegracionog centra, smještajnog centra i operativnog centra. Tim koji sprovodi sve aktivnosti u cilju uspješnog zbrinjavanja i reintegracije žrtava trgovine ljudima je sačinjen od 7 radnika, 2 stručna radnika i 5 saradnika. Sklonište se nalazi u centralnoj regiji Crne Gore i posjeduje najmoderniji sistem bezbjednosti i 24-časovne audio i vizualne zaštite. Unutrašnja služba obezbjeđenja sprovodi sve potrebne preventivno-logističke aktivnosti u cilju bezbjednosti žrtava trgovine ljudima koji se nalaze u našem skloništu, ali i zaposlenih koji rade u samom skloništu. Proteklih pola godine rada skloništa imali smo 48 korisnika, od čega je bilo 33 muškog pola i 15 ženskog pola. Od ukupnih 48 žrtava bilo je 40 žrtava koji su bili strani državljani, koji su uspješno reintegrisani i vraćeni u zemlju porijekla, dok smo imali i 8 građana, odnosno građanki Crne Gore, od čega 7 maloljetnih lica. Dodatne usluge koje pružamo našim korisnicima su sportsko-rekreativnog i edukativnog tipa, koje osim što sprovode naši stručni radnici, sprovodi naša unutrašnja služba obezbjeđenja koja vodi računa o njihovoj bezbjednosti na samim sportskim i rekreativnim terenima. Također, određene aktivnosti u cilju njihove uspješne psihološke stabilizacije i normalnog, da kažemo, životnog aspekta sprovodimo i na plažama. Posebnu podršku radu skloništa za žrtve trgovine ljudima pruža Ministarstvo rada i socijalnog staranja u iznosu od 40.000 eura na godišnjem nivou, dok mi obezbjeđujemo dodatnih 11.000 eura za nesmetano funkcionisanje rada skloništa tokom 2020. godine. Ukupan iznos sredstava koji je Institut za socijalnu i obrazovnu politiku uložio prije samog otvaranja i samog licenciranja skloništa je 23.700 eura. Ministarstvo unutrašnjih poslova i tim za formalnu identifikaciju žrtava trgovine ljudima se bavi zvaničnom identifikacijom potencijalnih žrtava trgovine ljudima i samih žrtava trgovine ljudima, dok Uprava policije i nadležno odeljenje bezbjednosti Uprave policije vodi račun o bezbjednosti samog skloništa u mjestu u kojem se ono nalazi. Osim prethodno navedene podrške organa državne uprave koje sam naveo, Ministarstvo rada i socijalnog staranja opredjeljuje dodatnih 250 eura na mjesečnom nivou za svakog od korisnika koji boravi u ISOP skloništu za žrtve trgovine ljudima. U proteklih 8 mjeseci rada skloništa pojavila se i potreba za medicinskom intervencijom u 6 slučajeva, od čega je ta potreba bila u 4 slučaja za stomatološkim pregledom i intervencijom, a u 2 slučaja za pedijatrijskim, gdje je Ministarstvo zdravlja pružilo podršku i obezbijedilo neophodnu medicinsku njegu. Tokom povećane opasnosti od zaraze virusom COVID-19 na snazi su posebne mjere i procedure ulaska i izlaska iz samog skloništa, a sve u cilju bezbjednosti i zdravstvene zaštite korisnika i zaposlenih u ISOP skloništu za žrtve trgovine ljudima. Sve prethodno navedeno govori u prilog činjenici da je međusektorska saradnja u ovoj oblasti na vrlo visokom nivou, da smo mi iz civilnog sektora pokazali vrlo visoku odgovornost i spremnost na saradnju, a da su organi državne uprave na pravi način pružili podršku radu skloništa, a sve u cilju uspješne reintegracije i zaštite žrtava trgovine ljudima u Crnoj Gori. Konkretne aktivnosti u radu sa korisnicima su sljedeće. Prva je prijemna procjena. Na osnovu prijemne procjene vrši se prijem korisnika i planira se dalje rad sa korisnicima. Prijemna procjena podrazumijeva prikupljanje podataka koji su od značaja, a ti podaci se odnose na sposobnost korisnika da komunicira, trenutna psihološka i fizička ograničenja i sposobnosti, sposobnosti korisnika da se stara o sebi, događaji koji su prethodili samom dolasku, koje lica koja su od značaja za korisnika. Sljedeća aktivnost je prijem. Prijem podrazumijeva smještaj korisnika u odgovarajući dio skloništa, naravno u skladu sa polom i uzrastom, zatim realizacija
aktivnosti sa ciljem emocionalne stabilizacije i smanjenja straha kod korisnika, obezbeđivanje sredstava za zadovoljenje osnovnih životnih potreba, kao što su sredstva za ličnu higijenu, zatim odjeća, obuća, ishrana u skladu sa navikama korisnika, zatim obezbijediti bezbjednost korisnika tokom pružanja usluge i zdravstvenu pomoć ukoliko je potrebna. Sljedeća aktivnost nakon prijema jeste razvoj potencijala i osnaživanje korisnika. Razvoj potencijala i osnaživanje korisnika podrazumijeva sljedeće aktivnosti: podrška korisniku u ostvarivanju kontakta sa članovima porodice i sa licima koja su značajna za korisnika, zatim razumijevanje iskustva trgovine ljudima i krivičnog dijela trgovine ljudima, podrška u preuzimanju kontrole nad sopstvenim životom, radno-okupacione aktivnosti. Radno-okupacione aktivnosti podrazumijevaju kulturno-zabavne aktivnosti, zatim rekreativne aktivnosti. One se negdje planiraju, organizuju i realizuju u skladu sa interesovanjima i potrebama korisnika. Cilj radno-okupacijonih aktivnosti je postizanje pozitivne atmosfere u grupi i razvoj međuljudske komunikacije. Zatim, nakon razvoja potencijala i osnaživanja korisnika, odnosno u okviru razvoja potencijala i osnaživanja korisnika, imamo aktivnosti koje imaju za cilj unapređenje kvaliteta života korisnika. Te aktivnosti se odnose na sticanje određenih znanja i vještina, kao što su edukativne radionice. Cilj edukativnih radionica jeste da se unaprijedi kvalitet života korisnika i da se korisnici u dovoljnoj mjeri osnaže kako bi preuzeli kontrolu nad sopstvenim životom. Edukativne radionice se planiraju, organizuju i realizuju u skladu sa obrazovnim i vaspitnim potrebama korisnika, kao i u skladu sa prijemnom procjenom. Na konkretnom primjeru imamo korisnike koji su bili prilično vaspitno i obrazovno zapušteni, nisu znali da pišu, da čitaju, nisu znali da broje, nisu znali ni osnovne računske operacije. Kroz edukativne radionice za veoma kratak vremenski period postigli smo značajne rezultate, tako da nakon mjesec dana intenzivnog rada sa korisnicima, oni već u ovom trenutku znaju da se potpišu, znaju da čitaju na slovo, znaju brojeve, znaju osnovne računske operacije i naravno znaju pravila lijepog ponašanja.